ćemo, ali ne mora ni to značiti, vidjet ćemo ko će biti pobjednik, ko poraženi, uglavnom nema favorita. Kod nekih ima, ali ovdje na papiru kako stoji, sve su dobri bikove vodači, ali Livada i Arena će pokazati ko je jači i ko je bolji. Idemo za drugu borbu, prozvao sam, jedan od njih je već u Areni, evo i drugog, evo i Zeće. Gledaj ove druge borbe! Oho, dobra, dobra je ova druga! Biće ovako je obrozdano Majdano, 17.18.9. Govorit ću nešto kasnije o toj prvoj Koridi u obrozdanom Majdanu. Ima još 3 mjeseca, ali ljudi se već pripremaju. Dobra borba. Ali ja vas pozivam, poštovani prijatelji, može li jedan aplauz za ovu borbu? Nismo u pozorištu, nego na Koridi u Bjelajcima. Dumanova Arena, organizacija, ko dade i neđe. Dobra borba je, ne buranje nema. A Duman priprema isto tako, 31. Mujov! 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 Veliki spektakl što se tiče Koride, Oto Koride kao i ostale. Govorit ćemo nešto danas u toku. Mujov, malo da snimimo. Danas je Koride. Dobre, čuje. Ona je glupa, a ona nije čuo niti. Nije čuo, nije htio da je. Blago tebi ne ima. Ma on nije čuo da je. Dobra borba. Kanče ne znaš, Gotje. Da vidimo šta kare Harči. Jel Šahman pobjedio? Evo mi ćemo prenijeti, ti konstatuješ, ja prenosim puta grada sa pobjedio i Zećo Almina Šahmana. Almine, čestitamo ti. Gostinci imaju uvijek bikove vodače. Utreću je borbu. Ajmo da vidimo treću borbu. Uroš Tolovin sa Brizanom, a Ljuban je u vlasništvu. Braće Gajić. Maj Pijinko, čao. Ti će dovesti ove neće. Ili mlada, bro, sareno. Čekao sam dobar sareno. Sjedo naj šalni, šalca mu leži kamion. Ono njego nije od jednog nekog da prode. Stavam bježu i vlasinje odakle da vedem se. Ide Vik, ide Vik, izvod! Bježi odakle. Kad ideš na ono? Sad. Sad, sad. Dobar Zećo ispadne. Evo protivnika. Slikaj se Mirso kad ne zna. Dodo, podigni ruku, nek te narod vidi. Štavno tako, ne može se stidjeti. Tati je velja tata. Ne, ne, ne.